Na sjednici Odbora za bezbjednost nastavljeno je kontrolno saslušanje povodom dešavanja u bezbjednosnom sektoru. Na sjednici odbora su prisustvovali premijer Dritan Abazović, ministar Adžić, glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, načelnik specijalnog policijskog odjeljenja Predrag Šuković, doskorašnji direktor uprave policije Zoran Brđanin, vršilac dužnosti direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Boris Milić i koordinator Birea za operativnu koordinaciju organa obavještajno-bezbjednosnog sektora Marko Kovač. Predsjednik odbora Skupštine Crne Gore za bezbjednost Milan Knežević izjavio je da se odluke uhapšenom predsjedniku opštine Budva Milu Božoviću donose u britanskoj ambasadi i poručio britanskoj ambasadorki Karen Medox da prevodi Šekspira na srpski jezik i da obilazi plaže. Knežević je kazao da ambasadorki treba da se pošalje poruka da je Crna Gora nezavisna država. Zamislite sad našeg ambasadora u Londonu, vjerujte, ja ne znam ni kako se zove, da preko reda pokuša da kupi kilo hljeba i konzervu tunjevine. A njega bi prvo pretukli u toj prodavnici, a onda bi ga bacili u Temzu. Međutim, kod nas je sasvim normalno i sasvim je logično da britanska ambasadorka saopšti jedan veoma uznemirujući stav, a to je da mi treba da podržimo akciju tužilaštva, iako nismo vidjeli nikakve dokaze koji idu u pravcu naredbe o proširenju istrage. Naravno, nisam ja za to da mi gospođu Medox bačamo u moraču, niti da je fizički maltretiramo, ali treba da joj pošaljemo poruku, makar mi odavde koji su predstavnici Demokratskog fronta, da smo mi nekakva nezavisna država i da bi bilo primjereno da, ako već ne zna šta će da radi, neka prevodi Šekspira na srpski jezik ili neka se zagovara nekim bazarima i sajmovima i evo sad neka obilazi plaže, da nas pusti da stvaramo ovu državu onako kako smo mi zamislili na osnovu izborne volje građana. Jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić kazao je da premijer treba da kaže šta je urađeno u vezi sa zahtjevom da se objavi informacije o sedmoj upravi u ranijoj službi državne bezbjednosti. Konstituisana je jedna zloglasna uprava, sedma uprava, koju su činili ne samo policajci, nego su joj činili i ljudi iz kriminalnog miljeja. I ne samo ljudi iz Crne Gore, nego ljudi izvan Crne Gore. Služba koja bi okupljala sposobne momke i sa ove i sa one strane zakona. To je početak kriminalizacije Crne Gore. Ja tu vidim korijene današnjeg ovog ponašanja, jer mnogi ljudi koji su pripadali sedmoj upravi i danas su važni ljudi u bezbjednostnom sektoru Crne Gore. I ravnoteža straha, što svi znaju šta se radilo u tom vremenu, danas dovodi do toga da se samo vodi borba protiv organizovanog kriminala sa onima koji su pobjedili 30. augusta 2020. godine. Da li ste vi raspravljali na vladi i da li ste spremni da učinite javnim imena tih pripadnika sedme uprave, a ja pouzdano imam informacije i vjerujem u njih, da su se tamo nalazili i onaj Čume, i onaj Luković, i onaj Spasović što su učestvovali u ubistvu Đinđića, da su se nalazili kriminalci iz Crne Gore, da su se nalazili pripadnici JSO, da su se nalazili inspektori sa ovog područja. Nakon ubistva inspektora Raspopovića, upravljanje tom službom je preuzeo Zoran Lazović. 2005. godine ta služba je ukinuta, ali su svi ti važni činioci te službe raspoređeni po različitim strukturama u sektoru bezbjednosti Crne Gore. Mandić je kazao da se hapšenje predsjednika opštine Budva Mila Božovića dogodilo 50 dana prije parlamentarnih izbora. Mene to djeluje toliko sračunato da se nanese politička šteta jednoj političkoj organizaciji u kontekstu svih međunarodnih kretanja, želje međunarodnog faktora da se Demokratski front kompromituje,
da se Demokratski front uništi i da Demokratski front na narednim izborima bude što je moguće slabi. Znači, jedan, Milo, i to Božović, njega ćete staviti u pritvor, drugi, Milo Đukanović, koji je bio šef, ne samo države Crne Gore, nego šef sudstva, tužilaštva i policije, dugi niz godina, prema njemu krenuti nije baš tako jednostavno. I neko ima povučenu ručnu kočnicu. Ja osjećam kolika se nepravda pravi. I znam da ljudi tu nepravdu neće baš posmatrati tako jednostavno. Posebno građani Budve. Oni žive od turizma. A Boga mi Crna Gora živi od turizma. Ako treba ove godine da imamo najbolju turističku sezonu, koja treba da bude rekordna po prihodima, i ako imamo politički problem, da ne može da funkcioniše Budva, ja mislim da će to da bude katastrofa za čitavu Crnu Goru. Premijer Dritan Abazović je kazao da je počela da se ruši kriminalna kula od karata i da je na sceni snažan obračun protiv balkanskog kartela. Što se tiče podataka za sedmu upravu, podaci za sedmu upravu ne postoje u Agenciji za nacionalnu bezbednost prije 2000. godine. Ali tu nije, čisto da ne bude nekog da smo tu završili. Zašto? Zato što oni bi trebalo da budu u arhivi MUP-a Crne Gore. Zato što je današnja agencija je tada djelovala pod Ministarstvom unutrašnjih poslova, te kasnije se odvojila kao posebna agencija, posebni organ. Jutro sam to saopštio i ministru unutrašnjih poslova, nema nikakvih problema. Lično mislim, ovo je moj stav lični, dakle nije razmatran i na Vijeću za nacionalnu bezbjednost i na vladi, da svi dokumenti od prije 2000. godine treba da se objave. I da ne postoji nikakav razlog, osim ako zaista neki dokumenat je od neke priznat, prošlo je 20 godina, prošlo je 23 godine, dakle od 2000. pa unazad, da treba da se objave. Razumijem ova imena koje ste vi navodili, ja lično želim da kažem svoj stav, mislim da je duvanska mafija ubila većinu ovih ljudi za koje niskad nisu osvjetljena ubistva. Mislim i za Belog Raspopovića, i za Duška Jovanovića, i za Žugića, ja mislim da ih ubila duvanska mafija. Ministar unutrašnjih poslova Filip Pađić je kazao da su akcije istražitelja razbile organizovane kriminalne grupe. Njihova moć, kako je kazao, drastično je manja nego prije par godina. Ono što bih naglasio i istakao i negdje sa sigurnošću utvrdio je da je stanje u sektoru bezbjednosti značajno bolje nego što je to bila situacija prije godinu, dvije ili više, da smo kao institucija, generalno sve institucije koje predstavljaju sektor bezbjednosti, udarili bukvalno na sve organizovane kriminalne grupe. Sa sigurnošću mogu reći da smo razbili sve organizovane kriminalne grupe i da nas sve one funkcionišu mnogo slabije, sa mnogo manjim kapacitetima, da su njihove mogućnosti da obavljaju biznise značajno manji nego li što je to bilo ranije. Nešto posle 14 časova članovi odbora su se povukli u glavu sobu, a nakon toga jednoglasno usvojili izvještaj. Član odbora Vladan Rajičević tražio je kontrolno saslušanje direktora AMB-a Borisa Milića, glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića i predsjednice tužilačkog savjeta Tatjane Begović, a zbog sumnje u zloupotrebu službenog položaja uhapšenog tužioca Saše Čađenovića u slučaju Državni udar. Predlog je jednoglasno usvojen, a datum održavanja te sjednice naknadno će se odrediti. Na sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević otvoreno je prozvao britansku ambasadu u Podgorici da stoji iza hapšenja Mila Božovića i prokomentarisao njeno pozdravljanje hapšenja predsjednika opštine Budva. Tim povodom njegov kolega iz poslaničkih kluba Jovan Jole Vučurović izjavio je da pojedine ambasade i na ovaj način žele da vrše pritisak na Demokratski front i da ga politički oslabe u susret izborima 11. juna.
Svjedoci smo da se pojedine ambasade, uglavnom Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, godinama miješaju unutrašnje stvari Crne Gore, ali smo svjedoci da postoje političke organizacije i institucije koje slijepo izvršavaju naredbe tih međunarodnih krugova. Te ambasade su protekli godina određivale ko će biti u vladi, ko je poželjan, a ko nije po njihovom ukusu, i to nas uvjerava da takvi Crnu Goru vide kao partnera, nego kao svoju koloniju i platformu za sprovođenje svojih interesa. Jasno je da oni na Demokratski front gledaju kao na svoje protivnike, jer mi nećemo da budemo od njihove sluge, nama su bitni interesi naših građana, ne stranih ambasada, mi želimo da se o Crnoj Gori odlučuje u Crnoj Gori. Zato i smatramo da iza hapšenja Mila Božovića stoji i te međunarodne adrese koje i na ovaj način žele da vrše pritisak na Demokratski front i da nas politički oslabe u susret izborima 11. juna. Time se već brutalno utiče na regularnost izbora, saopštio je Vučurović. Na kraju on je poručio da svi koji služe interesima ambasade i pristaju da budu njihova batina u obračunu sa Demokratskim frontom, treba da znaju da je to bijedno i da to njihovo poltronsko ponašanje neće oslabiti Demokratski front i da ćemo, kako kaže, se oduprijeti novim udarima na nas. Skupština Crne Gore usvojila je predlog za skidanje imuniteta za petoro poslanika Demokratske partije socijalista i socijaldemokrata zbog optužbe specijalnog državnog tužioca da su zloupotrijebili službeni položaj. Time je prihvaćen predlog SDT-a da se da odobrenje radi krivičnog gonjenja za nekadašnje članove stambene komisije vlade Crne Gore, Predraga Boškovića, Dragicu Sekulić, Suzanu Pribilović, Ivana Brajovića i Damira Šehovića. Za skidanje imuniteta svakom pojedinačno glasalo je 42 poslanika, uključujući i Dragicu Anđelić iz SDP-a. Tokom pretresa predsjednik administrativnog odbora Dragan Krapović podsjetio je da je skidanje imuniteta predloženo na sjednici odbora krajem prošle godine, a ukazao je da SDT osumnjičene poslanike tereti za zloupotrebe. Zaključili smo jednoglasno da se predloži skidanje imuniteta. Imali smo na odboru i konstruktivnu raspravu, prisustvovali su i predstavnici tužilaštva, kazao je Hrapović. O ovoj tački, međutim, nije bilo rasprave. To je potvrdila predsjednica parlamenta Danijela Đurović, objašnjavajući da je na kolegijumu dogovoreno da pošto poslanici na koje se zahtjev SDT-a odnosi nisu prisutni u sali tokom rasprave, onda diskusija neće biti. Premijer Dritan Abazović je 13. oktobra prošle godine prijavio grupu poslanika DPS-a i SD-a, kao i nekoliko ranih funkcionera vlade i parlamenta, da su počinili milionsku štetu državi dodjelom ekskluzivnih stanova i donošenjem odluka o stambenoj pomoći. U slučaju javnosti poznatom kao afera stanovi, nužno je ispitati i kako je prilikom transporta građe vlade prema Državnom arhivu nestalo 60 registratora sa podacima o dodjeli kredita, kao i zašto su uništeni tonski zapisi sa sjednica na kojima su donošene odluke. Abazović je ranije govorio da je vlada Duška Markovića donijela odluku da se unište svi tonski zapisi sa sjednica. Administrativni odbor usvojio je rješenje o prestanku prava na naknadu po prestanku funkcije zbog isteka roka za određeni broj javnih funkcionera. Na spisku primalaca naknade po prestanku funkcije nalazi se i 7 bivših ministara. Ja predlažem da odbor donese rješenje u skladu sa zakonom. Naravno, ukoliko bude zahtjeva za prestanak naknade prije isteka roka, rješenje će biti glasiti zaključno sa datumom navedenim u zahtjevu. Otvaram raspravu. Ko želi riječ? Ukoliko neko ne želi, saglasno svemu navedenom, pitam za to, ko je za to da administrativni odbor donese odgovarajuća rješenja o prestanku prava na naknadu po prestanku funkcije na ime navedenih javnih funkcionera. Ko je za? Hvala vam. Nema niko da je protiv, nema niko da se uzdržao od glasanja. Konstatujem da je administrativni odbor odlučio da donese rješenje o prestanku prava na naknadu po prestanku funkcije na ime Miloša Giljana, Petra Draškovića, Mirsada Nurkovića, Mirsada Azemovića, Milojka Spajića, Tamare Srzentić, Aleksandra Stijovića, Jelene Borovinić-Bojović, Olivere Injac, Jakova Milatovića i Ratka Mitrovića. Također je pravo na naknadu prestalo savjetnicima bivših potpredsjednika Skupštine Strahinji Bulajiću i Ervinu Ibrahimoviću.
Novo izabrani predsjednik Crne Gore Jako Milatović kazao je da smatra da bi Crna Gora trebalo da bude dio otvorenog Balkana, da li se regionalne ekonomske integracije obavljaju oko CEFTA berlinskog procesa ili u okviru otvorenog Balkana. Mislim da su to paralelni procesi koji su komplementarni, kazao je Milatović. Poručio je da je bio transparentan oko otvorenog Balkana u kampanji. Dobio sam istorijsku podršku građana i trenutno imam najveći legitimitet u Crnoj Gori da govorim o tim temama i mislim da su i građani onda bili jasni kada je riječ o toj temi. Mislim da bi Crna Gora trebalo da postane dio otvorenog Balkana, saopštio je Milatović. Kako je kazao, Evropska unija je nastala kao ideja regionalnog ekonomskog integrisanja zemalja Beneluksa, Njemačke, Francuske i Italije. Mi često na Balkanu pričamo o evropskim integracijama, zaboravljamo naše regionalne ekonomske integracije. To je meni postalo potpuno jasno dok sam boravio na Zapadu. Poznato je da sam radio u Evropskoj banci za obnovu i razvoj, koja je klasična mainstream međunarodna finansijska organizacija i između ostalo podržava tranziciju zemalja Zapadnog Balkana, kazao je Milatović. Ističe da je na tom poslu dosta sarađivao sa institucijama Evropske unije. To su jedne od onih očiglednih stvari koje primijetimo i čiju važnost shvatimo te kada se izmjestimo iz našeg okruženja i sagledamo stvari iz drugačije perspektive, poručio je Milatović. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je u emisiji Dobro jutro Crna Goro da procjene da će u junu biti prazna državna kasa ne stoje, te da se redovna isplata plata i penzija ne dovodi u pitanje. On istakao da su prihodi u ovoj godini 200 miliona veći u odnosu na prošlu i da je u državnoj kasi 250 miliona koji su raspoloživi u svakom trenutku. Istakao je da se Crna Gora u prva 4 mjeseca zadužila svega 100 miliona od dozvoljenih 600 za 2023. godinu, te da će pokušati da taj limit duga svedu na pola. Damjanović kaže da je ekonomska perspektiva Crne Gore dobra, poboljšana je procena rasta crnogorske ekonomije sa 2,5 na 3,2% od strane MMF-a. Imam najsvežije podatke za period od januara u odnosu na prošlu godinu, prihodi su 704 miliona eura, ostvarenje budžeta u prošloj godini, kada je neko drugi bio ministar, prihodi su bili 503 miliona, dakle 200 miliona više ili 40% u istom periodu u odnosu na prošlu godinu, kazao je Damjanović. On istakao i da je u državnoj kasi 250 miliona koji su raspoloživi u svakom trenutku. Sve obaveze Crna Gora izmiruje besprekorno, uključujući povećanje zarada u sektoru D za više od 20%, kazao je on. Mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Joanikijev je u vaskršnjoj poslanici govorio o politici u Crnoj Gori, optužio ukrajinsku vlast da za interes jedne raskolničke i nekanonske grupe sumnjivog vjerskog identiteta otimaju drevne i znamenite svetinje Ukrajinske pravoslavne crkve. Između ostalo govorio i o Kosovu kao i vjeronauci. Stradanja koja danas trpi Ukrajinska pravoslavna crkva pretrpjela i naša sveta crkva mnogo puta u svojoj istoriji. Ista takva stradanja, ako ne i gora, pretrpjeli su pravoslavni Srbi na Kosovu i Metohiji od strane albanskih terorista od 1999. do 2004. godine. Nesumnjivo da je to vrijeme rodilo mnoge srpske kosovsko-metohijske mučenike postradale za ime Božije i vjeru pravoslavnu, koji će u budućnosti, kada Bogu bude ugodno, zablistati svetošću svoje žrtve na nebu naše crkve. Stradanje našeg naroda na svetoj zavjetnoj srpskoj zemlji produžilo se do dana današnjeg i ko zna kad će prestati. Vidimo, međutim, da se istovremeno cijel srpski narod sve više vezuje za svoju raspetu braću i svetinje. Svjedoci smo da naša blagočestiva duhovna čeda iz Crne Gore, naročito mladi, redovno odlaze na svete službe i poklonjenje svetima u Pećku Patrijaršiju, Visoke Dečane, Manastir Dević, Gračanicu i ostale nemanjičke kosovsko-metohijske svetinje. Svi vjerni znaju da je Kosovo naš sveti nepokolebljivi presto, što smo bliži njemu, bliži smo Bogu. Ako ga svakda imamo u svome srcu, ako ga se ne odričemo bez obzira na prijetnje i pritiske, imat ćemo dostojno mjesto pod kapom nebeskom, rame uz rame sa ostalim istorijskim prosvećenim narodima, kazao između ostalog mitropolit Joanikije.
Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou biće održana 2. maja, potvrdio je portparol Evropske unije Peter Stano. Tada u Brisel putuju Aleksandar Vučić i Albin Kurti. Tema sastanka biće primjena dogovorenih sporazuma, jedna od obaveza i formiranje zajednice srpskih opština, za koju američki ambasador u Srbiji Christopher Hill kaže da je krajnje vrijeme da postane stvarnost. Zajednica srpskih opština prije 10 godina upisana je u Briselski sporazum. Potpisi Beograda, Prištine i Brisela trebalo bi da garantuju njeno formiranje. Stalnim pozivom je da umjesto papira postane realnost, još jednom se pridružuje američki ambasador Christopher Hill. Ono u što mogu da vas uvjerim jeste da nećemo odustati dok se to ne dogodi. Postoje dva razloga. Prvi je da srpski narod na Kosovu ima povjerenje da će se potpisano primijeniti, a drugi je da srpska zajednica mora da zna kakva je budućnost čeka i zato vas uvjeravam da SAD tu obavezu uzimaju sa krajnom ozbiljnošću, kaže Hill. Primjena dogovorenog u dijalogu bit će tema i sljedećih razgovora. Tada bi trebalo i da se detaljno utvrdi rad zajedničkog odbora za praćenje implementacije koje je u međuvremenu formirala Unija. U dogovor Evropska unija ubraju povratak Srba u kosovske institucije. Imperativ je da se vratimo u situaciju kada kosovski Srbi aktivno učestvuju u lokalnoj upravi, u policiji i pravosuđu na sjeveru Kosova. Potrebno nam je da obje strane odigraju svoju ulogu u tome, kazao je Peter Stano. Od uslova za povratak u institucije Srbi u južnoj pokrajini ne odustaju, traže formiranje zajednice srpskih opština i povlačenje kosovskih specijalaca sa sjevera. U 4 opštine na sjeveru nastavljeno i potpisivanje peticije za povlačenje specijalnih snaga policije sa tog područja nakon serije incidenata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na zajedničkoj konferenciji sa ministrom spoljnih poslova Švedske Tobiasom Bilstremom govorio je zajednici srpskih opština. Srbija ono što je rekla da će da ispuni, to će ispuniti, ali Srbija neće da podrži članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i specijalizovanim agencijama i institucijama Ujedinjenih nacija. Predsjednik je također rekao da je primijetio da se provlači jedan politički trik, a to je da je važno da Albanci krenu u proces, da počnu proces formiranja zajednice srpskih opština, a da Srbija treba da ispuni sve što njima padne na pamet. Predsjednik je potom nedvosmisleno razjasnio o čemu se radi i kako zapravo stvari stoje. Stvari idu ovako, navršilo se 10 godina od usvajanja Briselskog sporazuma, vi formirate zajednicu srpskih opština sa suštinskim ovlašćenjima. Kada to uradite, Srbija je svoju riječ uvijek držala i posle Briselskog sporazuma i u buduće će, ali nema igre oko toga, ima to da ispunite i tek kada to ispunite, onda ćemo mi da ispunjavamo svoj dio. Možda ćemo kao znak dobre volje nešto unilateralno da uradimo, ali to nema veze sa vašom obavezom koju morate u potpunosti da ispunite, jer je to obaveza koja postoji od 19. aprila 2013. godine, kazao je Vučić i dodao, mi u Srbiji nismo toliko glupi, čekamo da ispunite ono što su vaše obaveze, onda ćemo da prijenemo na posao i pokažemo koliko smo pouzdan partner. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je da je Briselski sporazum najveće dostignuće Beograda u političkom smislu posle 1999. godine i rezolucije 1244, odnosno da je to nešto upipljivo što je Srbija dobila za Srbe na Kosovu i Metohiji. Briselski sporazum je naše najveće dostignuće u političkom smislu, to je nešto opipljivo. Zato to Priština izbjegava, da je to nešto što nema vrijednost, primijenili bi to već milion puta, kazao je Dačić. Srbija je, kako je podsjetio, svih ovih 10 godina bila izložena licemjeru međunarodne zajednice. Dačić je dodao da je zato pred Srbijom suštinsko zalaganje da se izbori da zajednica srpskih opština dobije svoje konture predviđene Briselskim sporazumom. Prema njegovim riječima, razgovore na najvišem nivou zakazani su za 2. maj i da će biti teški. Priština će pokušati sve to da izbjegne, kazao je Dačić, koji u vrijeme potpisivanja Briselskog sporazuma 19. aprila 2013. godine bio premijer. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković istakao da iako je prošlo 10 godina otpisivanja Briselskog sporazuma, Priština i dalje odbija da ispuni svoju glavnu obavezu, formiranje zajednice srpskih opština, da međunarodna zajednica snosi posebnu odgovornost za takvu situaciju. Petković je kazao da je zajednica srpskih opština neophodan uslov za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine.
Beograd je ispunio sve svoje obaveze i ponašao se konstruktivno i kompromisno sve vrijeme, a na drugoj strani Priština stalno pokušava da opstruira dijalog i dodatno otežava život Srbima na Kosovu, što se vidi kroz stalne incidente. Kada pogledate sve što se dogodilo posljednjih 10 godina, posebnu odgovornost nosi međunarodna zajednica koja je dužna da izvrši pritisak da zajednica srpskih opština bude osnovana. Zajednica srpskih opština predstavlja kičmu dijaloga, podvukao je Petković. On je kazao da Srbija zajednicom srpskih opština želi da obezbijedi kolektivna, individualna i sva druga prava koja su ranijim sporazumima garantovana Srbima na Kosovu. Podsjetio je da je Briselski sporazum ratifikovan u Skupštini u Prištini i samim tim za Kosovo je međunarodna obaveza. Zaista je čudno da i dalje govorimo o tome da Priština mora da formira zajednicu srpskih opština. Ako pogledate retoriku u Prištini, vidite da ne žele da je formiraju. Govore o tome da možda može da se formira, ali da bude nekakva ljuštura bez sadržaja, a nas interesuje samo ono što je dogovoreno kroz 4 sporazuma o zajednici srpskih opština i principima u kojima je jasno rečeno kakva je struktura, kakve su nadležnosti i koji su načini finansiranja, objasnio je Petković. Veljko Odalović, predsjednik Komisije vlade Srbije za nestala lica, kaže za RTS da je Briselski sporazum za 2 od 3 potpisnika mrtvo slovo na papiru. Da smo znali da se zajednica srpskih opština neće formirati, ne bismo ušli ni u kakav aranžman, napominje Odalović. Albin Kurti napominje neće zajednici srpskih opština, ali bi da sa švedskog stola uzme sve što njemu odgovara. Jedino je Srbija u to ušlo u dobroj vjeri i namjeri. Vjerovali smo da će sporazum biti implementiran. Mi smo se danas vratili unazad u Prištini. Imate strukture koje jasno kažu da neće to da urade. To nisu radili ni Tači, ni Haradinaj, ni Mustafa, ni Hoti, ni Kurti, ali niko ovako glasno i drsko ne odgovara međunarodnoj zajednici kao Kurti, naveo je Odalović. Srbija je, navodi Odalović, podržala Srbe sa Kosova i Metohije da izađu na lokalne izbore da bi se tako izvršila implementacija 6 tačaka koju je su vodilja Briselskog sporazuma. Da smo znali da se zajednica srpskih opština neće formirati, ne bismo ušli ni u kakav aranžman. Nije slučajno da su to 1. tačke. Uz podršku da se izađe na lokalne izbore, sljedeća faza je da se svi policijski službenici koji su ostali da žive na Kosovu i Metohiji bez uslova integrišu u kosovske policijske službe, navodi Odalović. Eparhija Raško-Prizrenska Srpske pravoslavne crkve najoštrije osudila najnoviji napad na crkvu Svetog Pantelejmona u Prizrenu u vrijeme vaskršnjih praznika, zatraživši da kosovska policija pronađe počinitelje. U saopštenju eparhije ističe se da napad na crkvu, koja je već zapaljena u neredima u toku martovskog pogroma 2004. godine, pokazuje da baština Srpske pravoslavne crkve na Kosmetu nije bezbjedna, te da ima još oni koji žele da unište hrišćansko pravoslavno nasljeđe na Kosovu i Metohiji. Američki ambasador u Prištini Jeffrey Hovenier sastao se sa vladikom Raško-Prizrenskim Teodosijem i osudio pokušaj paljenja crkve Svetog Pantelejmona, pozivajući vlasti da počinioci prevedu pravdi. Čast mi je što sam se sastao sa vladikom Teodosijem povodom obilježavanja pravoslavnog Vaskrsa. Razgovarali smo o važnim temama, uključujući verske slobode, kazao je Hovenier na Twitteru, poručujući da svi stanovnici na Kosovu i Metohiji moraju biti slobodni da vjeruju bez smetnji ili diskriminacija. I Ministarstvo kulture Srbije oštro je osudilo napad na crkvu Svetog Pantelejmona u Prizrenu, ukazavši da posljednji napad u nizu svjedoči da atmosfera straha i anticivilizacijskog ponašanja prema srpskom kulturnom i vjerskom nasljeđu na Kosovu i Metohiji ne jenjavaju. Trend ugrožavanja srpskog, vjerskog i kulturnog nasljeđa sa ciljem brisanja tragova postojanja srpske kulture, tradicije i naroda dodatno zabrinjava kada se ima u vidu politika neosuđivanja i neprocesuiranja počinioca ovakvih zlodjela, navodi se u saopštenju ministarstva. Podsjećamo, nepoznati počinioci su bacili molotovljev koktel na crkvicu Svetog Pantelejmona u Prizrenu u naselju Potljaja. Crkvica je obnovljena 1937. godine, a potiče iz srednjeg vijeka. Bila je zapaljena u martovskom pogromu 2004. godine, nakon čega je ponovno obnovljena. Predsjednik Rusije Vladimir Putin obišao je štab vojne grupacije Dnjepar u Hersunskom pravcu i štab grupacije Nacionalne garde Istoku u Luganskoj narodnoj republici, saopšteno u preslužbi predsjednika države. Putin je u štabu vojne grupacije Dnjepar čuo izvještaje komandanta vazdušno-desantnih jedinica general-pukovnika Mihajla Teplinskog, komandanta vojne grupacije Dnjepar general-pukovnika Olega Makarevića i drugih vojnih načelnika, navodi se u saopštenju. Na savjetovanju
gostovanju u štabu Dnjepar, Putin je zamolio vojnike da iskažu svoje mišljenje o situaciji u Hersonskom i Zaporoškom pravcu i da razmijene informacije. Ne želim da vas odvlačim od direktnih obaveza u vezi sa upravljanjem vojskom, zbog toga ćemo ovdje raditi brzo, kratko, ali konkretno. Važno mi je da čujem vaše mišljenje o tome kakva je situacija, da vas saslušam, da razmijenim informacije, kazao je Putin. Ruski predsjednik je također posjetio štab Nacionalne garde Istog u Luganskoj Narodnoj Republici. Tamo je čuo izvještaje general pukovnika Aleksandra Lapina i drugih visokorangiranih oficira u situaciji u tom pravcu. Kao i tokom posjete štaba Dnjepra, Putin je čestitao vojnicima Vaskrs. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov na turneji po Latinskoj Americi kazao je u Karakasu, Venecueli, da je neophodno udružiti snage za suprotstavljanje ucjenama Zapada. Neophodno je udružiti snage da bismo se suprotstavili pokušajima ucjene i legalnom jednostranom pritisku sa Zapada, kazao je Lavrov na konferenciji za novinare sa svojim venecuelanskim kolegom Ivanom Gilom, govoreći o multipolarnom svijetu. Posle Brazila, Venecuela je drugi dio turneje Lavrova po Latinskoj Americi, a potom ide i na Kubu i Nikaragvu. Venecuela, Kuba i Nikaragva su zemlje koje biraju svoj put, kazao je on. Te tri zemlje imaju vlade inspirisane socijalizmom i hronično loše odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ruski ministar se osvrnuo i na rat u Ukrajini, kazavši: situaciju u Ukrajini i druge konflikte u svijetu rješavat ćemo principima povelje Ujedinjenih nacija o suverenoj pravičnosti država na principu nedjeljivosti i bezbjednosti. Naš zadatak je da obezbijedimo da se povelje Ujedinjenih nacija primenjuju u potpunosti i da se pravo na samoopredeljenje ne guši kada Zapad odgovara, kazao je on. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg na 18. godišnjoj konferenciji Alijanse o kontroli naoružanja, razoružanju i neširanju oružja za masovno uništenje istakao je da je čovječanstvo ušlo u period ogromnih bezbednosnih izazova. Stoltenberg je u obraćanju delegatima na konferenciji NATO istakao da su neodgovorni postupci Kremlja obustavljanju učešća u nuklearnom sporazumu Novi Start, kao i da su osmišljeni da odvrate Alijansu od podrške Ukrajini. Zvanični Kreml je odlučio da ukine kontrolu na oružanje i potkopa stratešku stabilnost obustavljanjem učešća u novom START ugovoru, nepoštovanjem sporazuma u nuklearnim raketama srednjeg dometa. Uz sve izraženiju provokativnu nuklearnu retoriku i prijetnje da će razmjestiti taktičko nuklearno oružje u Bjelorusiji, kazao je Stoltenberg, objavljeno je na sajtu NATO-a. Predočio je i da se očekuje da će Kina do 2035. godine imati oko 1500 nuklearnih bojevih glava. Dugoročno moramo ponovo razmisliti i prelagoditi naš pristup opasnijem i izazovnijem svijetu. Kao globalna sila, Kina ima globalnu odgovornost. Peking bi imao koristi od povećane transparentnosti, predvidljivosti, bezbjednosti sporazuma o kontroli naoružanja, kazao je Stoltenberg. Uz prisustvo sveštenstva eparhije Mileševske drugog dana Vaskrsa u Pljevinjmu u Srpskoj kući organizovan je vaskršni koktel. Vaskršnu svečanost posvećenu prazniku nad praznicima uz brojne posjetioce organizovali su Srpski kulturni centar Patrijarh Varnava, Srpski kulturni klub Sveti Sava i Srpski nacionalni savjet Crne Gore. Na prigodnoj svečanosti najavljen je početak sezone održavanja kulturnih aktivnosti u Srpskoj kući u Pljevljima. Uz to je pružena podrška obnovi Pljeveljsko-pjevačkog društva Bratstvo, radu folklorne sekcije i škole Gusala. Navedena kulturno-umjetnička društva već aktivno spremaju adekvatne kulturne programe koje ćemo u narednom periodu moći da vidimo u ljetnjoj bašti Srpske kuće u Pljevljima, kaže se u saopštenju.